Još jedna investicija vlada Srpske i Srbije i opštine Bratunac kod novog mosta Bratolju biće bescarinska zona. Gradiće se na desetine proizvodnih i prerađivačkih kapaciteta. Bescarinska zona vrlo je ambiciozan projekat opštine gdje će, kako se planira, biti otvoreno nekoliko fabrika i tržnih centara. Ideja je da upravo ova zona zajedno sa novim graničnim prelazom i mostom bude nosilac razvoja srednjeg Podrinja, kaže načelnik Bratunca Srđan Rankić. Pored regulacionog plana koji je urađen za tu zonu i odluke vlade Republike Srpske o utvrđivanju opšteg interesa, imamo i elaborate urađene koji su potrebni za to i raspisan je javni poziv za izradu glavnog projekta. Tok ove godine mi planiramo da se to radi kompletna infrastruktura, a ona obuhvata elektrifikaciju zone, ulice, vodovod, kanalizaciju i sve ono što je potrebno da se obezbedi privrednim subjektima. Već su potpisani predugovori za izgradnju proizvodnih pogona. Vlada Srpske prepoznala je značaj ove investicije i učestvovaće u realizaciji projekta. Mi očekujemo u narednom periodu da ćemo imati zajedničku sjednicu vlada gdje ćemo upravo i delegirati to pitanje. Cilj poslovanja u slobodnim industrijskim zonama jeste prerađivačka industrija, prije svega jer ona najviše zapošljava i s druge strane ona je izvozno najvećim dijelom orijentisana. Građani Bratunca od ovog projekta očekuju mnogo, prije svega nova radna mjesta. Pa sve je to dobro, samo treba poštovati rokove. Da mladi ne odlaze, da se zapošljenje, da bude posla više ovdje. Da je to dobro, dobro, ja bi to mislio da je to dobro. Nakon 6 godina od početka izgradnje na ovoj lokaciji otvoren je i most simboličnog imena Bratoljub koji spaja opštine Bratunac i Ljuboviju, Republiku Srpsku i Srbiju. Izgradnju mosta u cijelosti je finansirala Srbija. Istovremeno u funkciji je integrisani granični prelaz između Srbije i BiH. Njegova izgradnja koštala je 14,2 miliona maraka.